Desna obala Dunava u istočnoj Hrvatskoj bila je naseljena populacijom vučedolske kulture na početku 3. tisućljeća prije Krista. Ovaj dominantni kulturni fenomen u razdoblju između 2900. do 2400. godine prije Krista imao je velik utjecaj na ostale tadašnje kulture, te je ostavio značajne tragove na sveukupno europsko nasljeđe. Ova je kultura postojala u vrijeme sumerskog razdoblja u Mezopotamiji, starog kraljevstva u Egiptu, doba piramida i rane Troje, prvo i drugo razdoblje. Cjelokupni raspon ukrasa na vučedolskim posudama zasnovan je na suncu i astralnom simbolizmu, te Veneri i Marsu. Urezani ukras na posudi koja je pronađena u vučedolskom sloju u Vinkovcima i čiji je nastanak datiran prije 2600. godine prije Krista, prikazuje najpotpuniji europski indoeuropski kalendar, koji je zasnovan na astralnom simbolizmu s relevantnim zvijezđima za sva četiri godišnja doba. Kalendar je nastao u isto vrijeme kada i sumerski i egipatski kalendari, ali ni u kojem slučaju ne predstavlja njihovu repliku, zato što je utemeljen na sjevernijoj 45. paraleli. Klimatski uvjeti koji odgovaraju toj zemljopisnoj širini imaju za posljedicu četiri godišnja doba. Određivanje godišnjih doba može se najbolje razumjeti na osnovu položaja i odnosa određenih urezanih simbola, koji označavaju signifikantne konstelacije pojedinačnih dijelova godine. U usporedbi sa sumersko-babilonskim, egipatskim, kineskim, indijanskim i ostalim drevnim kalendarima, zvijezđa je moguće jasno definirati, a zone ili pojasevi na koje su neke posude podijeljene označavaju određeno godišnje razdoblje. Zvijezđa koja simboliziraju pojedina godišnja doba prikazana su u trenutku sumraka i to kao prva obilježja na večernjem nebu. Orion, Plejade, Blizanci, Ribe, Pegas, Kasiopeja, Labud. Naravno, uobičajeni simbolizam sunca bez ijednog prikaza mjeseca prikazuje potpunu odsutnost lunarnog simbolizma, što je indoeuropska značajka. U vučedolskoj kulturi godina je započinjala proljetnim ekvinocijem, kada je sunce simbolično stupalo na mjesto najvažnijega zimskog zvijezđa Oriona. Preciznije rečeno, te noći se Orionov pojas, tri zvijezde, nakratko pojavio posljednji put na zimskom nebu, te je nestajao na nekoliko mjeseci. Ovu koincidenciju, nestajanje Oriona na proljetnoj ekvinociji, koja se danas zbog izmijenjene precesije javlja 50 dana kasnije, zabilježili su stanovnici vučedolske kulture i ona im je pomogla pri određivanju prvoga dana nove godine, ali i pri koordiniranju broja dana u njihovoj godini sa stvarnim brojem dana godišnje revolucije Zemlje oko Sunca. Vinkovčani imaju zašto biti ponosni na prapovijest i povijest svojega grada i svoj bosut, europski Eufrat ili Nil, na čijem je čudesnom desnom zavoju nicala i razvijala se europska civilizacija.
right bank of the Danube River in eastern Croatia was settled by the population of the Vucidal culture at the beginning of the 3rd millennium before Christ. This predominant cultural phenomenon in the period between 2900 to 2400 before Christ had a great influence on other contemporary cultures, and it also left behind considerable traces in the European heritage as a whole. It was contemporary with the Sumerian period in Mesopotamia, the Old Kingdom in Egypt, and the early Troy. The entire range of decoration on the Vucidal vessels is based on solar and astral symbolism, as well as Venus and Mars. The decoration engraved on a part from the Vucidal layer in Vinkovci, dated prior to 2600 before Christ, displays the most complete European, Indo-European calendar based on astral symbolism, presenting the relevant constellations characteristic for all four seasons. The calendar is synchronous with the Sumerian and Egyptian calendars and is by no means their replica, because it had been established on the far more northern 45th parallel. The climatic conditions corresponding to that latitude resulted in the four seasons. The determination of the seasons can be best understood by the positions and relations among the certain engraved symbols that undoubtedly mark the constellations significant for the respective part of the year. In comparison with the Sumerian, Babylonian, Egyptian, Chinese, North and South American Indian, and other ancient calendars, the constellations can be clearly defined, and the zones or belts into which some vessels are divided mark the particular yearly seasons. The constellations denoting individual seasons were shown at the moment of twilight as the first landmarks of the evening sky. Naturally, the usual symbolism of the sun, without a single depiction of the moon, shows the complete absence of lunar symbolism, which is an Indo-European trait. In the Vucidal culture, the year began with the spring of equinox, when the sun symbolically supplanted the most important winter constellation of Orion. To be more exact, that particular night, the three stars of the Orion belt appeared a short while for the first time in the winter sky, disappearing for several months. This coincidence, the disappearance of Orion on the day of the spring equinox, which today, due to the Earth's precession, takes place 50 days later, was recorded by the Vucidal culture population and it helped them in determining the first day of the new year, but also in coordinating the number of days in their year with the actual number of the days of the yearly revolution of the Earth around the Sun.